NATO alijansa učestvuje u operacijama i misijama u Evropi, Centralnoj Aziji i Africi. U koordinaciji sa drugim međunarodnim organizacijama, NATO učestvuje u značajnim operacijama očuvanja mira i stabilnosti u svijetu. U saradnji sa partnerskim zemljama na nivou odgovarajućih tijela odlučivanja, NATO učestvuje u procesu modernizacije i osposobljavanja zemalja s ciljem postizanja zajedničke sigurnosti. NATO je i važna politička organizacija. Predstavnici 28 zemalja članica koordiniraju jedinstvene političke odluke koje imaju važan utjecaj na globalnoj političkoj sceni. U posebnim slučajevima alijansa preduzima i vojne operacije. Odluka o vojnom angažmanu donosi se konsenzusom. Više o atlantskim integracijama i crnogorskom putu u NATO savez svakog drugog četvrtka na prvom programu u okviru specijalizovanog serijala NATO Info. Za razliku od Europske unije, u kojoj države članice prenose dio svog suvereniteta na nadnacionalni nivo, Sjevernoatlantska alijansa je međudržavni savez 26 zemalja iz Sjeverne Amerike i Europe, u kojem odluka ne može biti donijeta bez saglasnosti svih. Od nekadašnjeg vojnog bloka, čija je svrha bila da zaštiti Sjedinjene Američke Države i zemlje Zapadne Europe u slučaju napada Rusije, odnosno da bude protiv teža Varšavskom paktu, danas se NATO pakt shodno okolnostima transformiše u vojno-politički savez zemalja koje baštine demokratsku tradiciju. NATO se sve više usmjerava na borbu protiv terorizma i saniranju posljedica velikih prirodnih katastrofa, zemljotresa i poplava. NATO je nastao na osnovu Sjevernoatlantskog ugovora, potpisanog 4. aprila 1949. godine u Vašingtonu. Tim ugovorom NATO je promovisan kao organizacija sa ciljem da čuva i osigurava bezbjednost zemalja članica, bilo političkim ili vojnim sredstvima, te da omogućava zaštitu zajedničkih osnovnih vrijednosti, demokratije, ljudskih sloboda, solidarnosti, blagostanja, mira i stabilnosti, kao i vladavine prava. We will now proceed to the signing of the North Atlantic Treaty. Tim ugovorom je propisano da će NATO, odnosno sve njegove članice, braniti bilo koju svoju članicu ukoliko bude napadnuta. Potpisivanjem Vašingtonskog ugovora, osnivačke povelje NATO-a, svaka država članica se obavezala u odnosu na druge članice da će poštovati ovaj princip, dijeleći razlike i odgovornost, kao i prednosti koje pruža kolektivna odbrana. Očigledno je bilo da je put ka većoj sigurnosti zemalja bio upravo u formiranju vojnih saveza i međunarodnih ugovora o zajedničkoj odbrani. Ugovor o stvaranju NATO-a potpisale su u Vašingtonu Belgija, Danska, Francuska, Holandija, Island, Italija, Kanada, Luksemburg, Norveška, Portugal, Velika Britanija i Sjedinjene Američke Države. U februaru 1952. godine pristupile su mu Grčka i Turska, a u maju 1955. Savezna Republika Njemačka. U NATO-u svaka zemlja ostaje nezavisna i slobodna da donosi sopstvene odluke, ali zajedničkim planiranjem i dijeljenjem resursa one uživaju kolektivni nivo bezvrijednosti, koji je daleko veći od onog koje bi mogla svaka od njih da postigne pojedinačno. Ovo ostaje osnovni princip saradnje na polju bezvrijednosti u okviru NATO alijanse. Najvažnije tijelo koje donosi odluke u NATO-u je Sjevernoatlantski savjet. Savjet je prije svega politički forum koji okuplja predstavnike svih zemalja članica kako bi se raspravljalo o politici i operacionalnim pitanjima. Savjet se sastaje na različitim nivoima, obično jednom nedjeljno na nivou ambasadora svih zemalja članica, a najmanje dva puta godišnje na nivou ministara inostranih poslova i odbrane. Sastanak na nivou predsjednika država, tj. Summit, organizuje se periodično. Vojna struktura NATO-a je pod rukovodstvom vojnog odbora, koji je najviše vojno tijelo u okviru saveza, ali ostaje pod političkim nadzorom Sjevernoatlantskog savjeta. Odbor pruža savjet alijansi u vezi sa vojnim pitanjima. Na svom najvišem nivou okuplja načelnik i general štabova, a na dnevnoj bazi zemlje članice su zastupljene svojim vojnim predstavnicima. Postoje dvije najvažnije vojne komande NATO-a. Vrhovna saveznička komanda za Europu smještena u Monsu u Belgiji i Vrhovna saveznička komanda za transformaciju
koja je bazirana u Norfolku, Virginiji, u Sjedinjenim Državama.